Sam početak druge četvrtine, Jagodina u napadu. Nenad Mariković. Zatim Milošević, pa Dašić. Ovde je Mariković šutirao za dva, nagazio je liniju. 19-19. Mili Savljević. Antic. Vukulić, Mili Savljević. Sokolović. Još 6 sekundi, Sokolović dobija blok. Naskače, ne pogađa, ofenzivni skok, dva puta Laketa, pogađa Laketa. 4 poen, Dena Lakete. Vrlo važno da Spartak ima tu kontrolu pod oba obruča. Evo trojka za goste preko Nemanje Dašića. Gosti imaju minimalnu prednost, ponovo. Namestili su gosti ruku. Vukulić, Antic, Mili Savljević. Odlično za Laketu i ispada mu lopta. Kontra za goste preko Đorđevića, dobar faul Sokolovića. Izmena u Spartak, izašao je Antić, ušao je Vujčić. Lopta sa strane za goste, izvodi to Nenad Mariković. Đorđević. Ide lopta dole na Kovačevića, dobro je odigrao odbranu Laketa. Dobro odbranu Lakete, Mili Savljević, zaustavljen prekršajem. Marković radi prvu ličnu grešku. Međuvremenu Vujčić je ušao. Vujčić može da pogodi za tri. Mili Savljević. Mili Savljević prolazi drugi obruč. Majestralno, osmi poen Miloša Mili Savljevića. 23-22. Milošević. Zatim Mariković, pa Đorđević. Visoko je bacio ovo Đorđević. Preko bloka i pogodio. Đoković, izvinjavam se. Bolna grimasa na licu Miloša Milisavljevića. Pridržao se za koleno, ipak nastavlja. Vidim pokretim da će biti sve u redu sa njim. Milisavljević. Laketa, ponovo mi ispada lopta. Dolazi na nje Milisavljević. Još 6 sekundi. Milisavljević sve sam. Airball. Đoković kontra za goste. Dašić sam za 3 poena. Čini mi se Mariković kažnjen. Spartak, 5. poen Marikovića za propuste u napadu i brzopletost, plus 5 za Jagodinu. 23-27. 27-23 vodstvo Jagodine. Igrači Jagodine zasad visok procenat šuta, pogađaju dosta za 3 poena. Spartak u napadu. Sokolović, Sokolović spušta za Laketu, neko igra nogom, Laketa se spostavila na kraju. Lopta za Jagodinu. Pokušavaju Spartak, igrači Spartaka s ovim akcijama 2 na 2 da spuštanje na Laketi u reket da razbiju tu odbranu Jagodine, pošlo im je to dva puta za rukom, međutim i videli smo 4 puta da je lopta ispadala prosto Laketi iz ruke, tako da se Jagodinci odbranili od ove kombinacije. Napad za goste preko Ognjena Nišavića. Dobar Vujčić u odbrani. Aut izvodi Mariković. Milović, Mariković, Nišović. Ima mis meč tamo protiv Vujčića. Odigrao lepo za Kovačevića. Prvi poen za Kovačevića. 29 za Jagodinu. 23-29. Prvo setnija prednost, plus 6 za Jagodince. Mili Savljević za 3. Nema koša. Pato Milošević. Nišović. Lična greška Vujčića. Prva lična broja 10, Vujčić, izmena.
Dvostruka izmena u Spartaku, vraćaju se Drakolić i Prlja, izašli su Vukolić i Laketa. Milović pa Dašić. Ostao je 23-31, sada već Kovačević protiv Vujčića. Ozbiljna prednost. Prlja, Drakulić, odlično finta šuta, Drakulić naskače, pogađa Aca Drakulić, sigurna ruka. Kapiten, kapitenski. Prekida u seriju Jagodine. Mariković. Vujčić, Sokolović, Drakulić od 12 sekundi za ovaj napad, Drakulić i Milošević, Drakulić, kreće Drakulić, visok izdačaj, pogađa, Drakulić, 4-0 Selija Spartaka, 4 vezna pojena Drakulića, 27-31. Nišović, agresivan Vujčić na loptu, izlazi Prlja, za 3 poena, nema koša, hvata Sokolović, lična greška Ognjena Nišovića. Evo izmjena Spartaku, ulazi Antić, izlazi Sokolović. 27-31, prepolovili su one prednost od 23-31 igrača Spartaka. Imao je napad da još malo otupe prednost gostiju. Drakulić, Prlja, ništa spuštenja za Milisavljevića. Drakulić za 3, ništa. Uhvatio loptu Nemanja Rašić. Nije ovde pravio faul Marin, laki poen za Jagodinu koja ponovo ima plus 5. Milisavljević, prekršaj Miloševića. To je tek prva lična greška snažnog centra Jagodine. 27-33, Antić vraća loptu u igru, Drakulić. Čuva ga Marin, Drakulić, probija Drakulić, pogađa Drakulić. Osmi poen Drakulića, 29-33. Milović organizuje napad Jagodine. Dobar Antić u odbrani na Nemanji Dašiću, ipak na kraju faul. Odbranu ga Antić telom i zato je sviran prekršaj. Po tri timska obe ekipe u drugoj četvrtini, prva lična za Antića, plus 4 za Jagodinu, do kraja četvrtine 4-25. Ovaj čevani aut izvršće Nemanja Dašić. Marin, faul u napadu, odlična odbrana Drakulića i Drakulić od kad se vratio u igru zaista sjajna njegova rola i u napadu i u odbrani. Iskusni Drakulić, drži Spartak u ovim momentima. Praktično s ovim faulom košarkaši Jagodine ne ispunili bonus, tako da sledeći prekršaj koji naprave rezultirat će slobodnim bacanjem za Spartak. Drakulić ponovo jako visoko, Drakulić evo slobodni bacanja, prekršaj Miloševića. Ono Drakulić radi sjajan posao. Prekršaj Milovića, imali smo pogrešno ime u statistici, broj 15 u Jagodini u pitanju Zoran Milović. Milović. Kasnije su nam ispravili tu statistiku, odnosno taj roster, imena igrača. Drakulić precizan, nego deveti poen. Drakulić je postigao trećinu poena Spartaka, a ukupno Spartak ima 30. I deseti poen Drakulića, 31-33, Spartak je definitivno uhvatio priključak. Napad Jagodine preko Nišovića. Odličan Vujčić u odbrani. Vujčić do kraja. Evo izračenja. 33-33, 4 minuta do kraja druge četvrtine.
Time outom reaguje trener gostiju. Nikola Stamenković. Ne, ipak time out. Jagodina ima napad, Đoković se vratio u igru. Videli ste seriju Spartaka, odnosno Drakulića, kojim je Spartak došao do izjednačenja. Drakulić, ovo prva lična greška, četvrta za Spartak, dakle i naredni faul Spartaka, bacanje za Jagodinu. Vujčić, Đoković. Ostao je protiv Vujčića tamo hvata prlja. Evo napred Spartaka, Vujčić, Drakulić, Vujčić za tri, neće lopta. Đoković hvata, ide kontra Jagodine. Dobar faul Milisavljevića, zaustavio je lake poene za Nikolu Vujčića. Nema laki poena, ekipa Jagodine ne dozvoljavaju tu igrači Spartaka. Prva lična broj 9, Milisavljević. Prva je i za Miloša Milisavljevića. Neprecizan prvi put Vujčić. Ostaje 33-33. Drugi put je pogodio. Poen prednosti za Jagodinu. Milisavljević. Ovdje je blok od Drakulića. Antić neće da se digne za tri. Milisavljević i dalje Milisavljević. Antić sada za tri. Neće lopta za tri nikako. Kos. Odlična akcija. Odlična akcija, pas Vujčića za Marikovića, plus tri za Jagodinu, urodio je plodom timeout trenera Nikole Stamenkovića, a sada timeoutom reaguje Predrag Borilović. Napad Spartaka, 33-36, 3-0 do kraja druge četvrtine, oprostite. Milisavljević, Antić, sada ponovo zona gostiju, Antić prebacuje na drugu stranu za Vujčića, Vujčić iz prve Drakulić, Drakulić presečen taj pas, dolazi lopta do Vujčića, još 5 sekundi je Drakulić, ne gleda ka satu, Drakulić, dosta težak šut, peka se prlje. Dobro, odbrana Jagodine, Spartak ponovo ne pogađa, 33-36, bit će dva slobodna na drugoj strani. Ipak Antić, lična, ne prlja. Faul u žaru borbe, ali ipak potpuno bespotreban s obzirom da je bonus iskorišten i da će Jagodina faktički bez napada stići do poena. Siguran Đoković sa linije penala, 33-38, kreće Spartak, Milisavljević, Sokolović, pokretna ova zonska obrana Jagodine, Sokolović, Antić, ne diže se Antić, sada greška Antića, prelazi prekršaj, dolazi slobodno bacanje za Jagodince, totalno su zbunili ekipu Spartaka sa ovom obranom. Na liniji za slobodna bacanja je Nemanja Dašić. Ekipe postižu poene u serijama u ovoj drugoj četvrtini. Spartak je stigao do 33-33, a onda 6-0 serija gostiju. Upravo 6-0 serijom vode 6 razlike, igrači Jagodine. Đoković seče ovu loptu ka Drakuliću. Miloš Nikolić u igri mjesto Antića.
Drakulić. Odlično, odlično za Prlju, Prlja ne pogađa, ovo je Zicer. Spartak u problemu sa realizacijom. Đoković. Mariković. Dašić za tri, nema trojke. Sokolović hvata. Sokolović. Nikolić. Nikolić. Sokolović. Mili Savljević. Prlja. I dalje Prlja. Ušao je u problem Prlja. Izvukao je za Nikolića. Ovo je Prlja. Sokolović. Sokolović. Za Prlju. Prlja. Odlična akcija. Sjajna akcija Spartaka. 39. Đoković. Zatim sa loptom Mariković, pa Vujičić. Pa Dašić. Pa Vujičić, dobra odbrana. Hvata Nikolić. Može kontra za Spartak. Nikolić, odlično izvrši. Milisavljević, Nikolić. Šta je sad svirano? Steta, Steta, lepa akcija Spartaka, ali nagazi u liniju Dragan Nikolić. Evo iz mene izlazi Prlja, ulazi Laketa, izlazi Drakulić, vraća se Vukolić. Jagodina ima napad. Đoković organizuje napad Jagodine. Dašić, Đoković. Kažu sudije, lična greška Laketi. Biće dva bacanja za Milovića. Milović prvi put precizan, 35-40. I drugo bacanje iskoristio Milović, plus 6 za Jagodinu. Beken roka Milovića dolazi iz izražaja. Spartak u napadu, Sokolović, Nikolić. Dalje Nikolić, dobra kontrola lopte Nikolića. Otvara se Vukolić, Nikolić, blizu mu je Sokolović. Morat će on Nikolić da rešava. Nikolić, ušao je problem, Vukolić. Gleda ka košu, pucuje šut. Lopta izlazi iz obruča, hvata Milović. Period igre u Spartaka bez rešenja u napadu. Definitivno je da će gosti otići na odmor sa prednošću. Vidjet ćemo samo da li plus 6 ili možda i plus 9. Đoković, neverovatno. Milisavljević preko čitavog terena nije pogodio. 35-44 na kraju prvog poluvremena. Utisak da je ova agresivna odbrana Jagodine u finišu druge četvrtine jednostavno natrla košarkaša Spartaka na veliki broj grešaka bez pravog rešenja u napadu. Dosta nervoze u domaćem timu. Svesni su oni koliki ulog i šta možda donese pobjeda u ovoj utakmici. I to se čini se za sada odrazilo negativno na ekipu Spartaka. Jagodina standardno veoma dobro. Ajde, otvori više, jebem ti materinu. Poštovani gledalci, nastavlja se utakmica, drugo poluvreme, meč Spartak-Jagodina. Košarkaši Spartaka u napadu, u drugom poluvremenu morat će zaista da odigraju mnogo bolje u napadu ukoliko žele do pobede u ovoj utakmici. 37-44 plus 6 za Jagodinu, plus 7 za Jagodinu. Prvi poen na meču za Jovana Antića. Jagodina napadu, Milović isfintirao je Prlju i pogodio za 3. Osmi poen Milovića.
Plus 10 najveća prednost Jagodine. Sokolović. Lepo je Sokolović pronašao put do koša, prlja uhvatio. Đoković. Videli ste sve. Ide se na Milovića, Milović sjajno, Milosavljević je prozreo u akciju, ali krenuo je kroz dvojicu, izgubio loptu. Đoković, ali sada Antić ponovo seče. Sokolović. Drakulić. Ima mismatch Drakulić ovde. Šutira i ne pogađa Drakulić. Neće skače Milović. Đoković. Vujičić. Izlači napolje za Markovića. Marković. Soprlje. Prekršaj pravi Marin. Ono što bi bilo dobro da izbrinu košarkaši Spartaka jeste jurnjava po terenu sa Jagodincima, jer to im se nije isplatilo u prvom poluvremenu. Sokolović. Drakulić. Milisavljević. Antić. Nije se sudio odmah da šutira. Ide na, lopta na prlju. Prlja pogađa za dva. 6. poen Predraga Prlje. Đoković, Marković, Milović, pa zatim ponovo Đoković. Dobra prednja promena Đokovića, mismatch sa Prljom. Đoković i Prlja, Đoković se diže, ne pogađa, sjajan skok kapitena gostiju Vujčića. Novi napad za Jagodince. Đoković, sada Marković, dobro odbrana Sokolovića, samo kratko Marković. Tačni satek Marković, oprostite, pogađa Marković, dakle, njegov 12. poen. Sokolović. Milisavljević. Drakulić pokušao da vrati trojku. Nema koša. Faul u napadu Jovan Antić. Bitan moment na meču, četvrta lična Antića. Vrlo dobro šuter ekipe Spartaka koji je odličnom greškom faktički izbačen iz igre, kao što je i Marin sa druge strane. Milović. Vujčić. Dolazi put u loptu Marković, Marković. Milović sam kao duh, faul Milisavljevića, loše preuzimanje, puno grešaka. 39-50, dva slobodna za Milovića, ne izgleda ni malo dobro za ekipu Spartaka. Promašuje prvo Milović. Drugi put siguran, 9. poen Milovića, 39-51. Miloš Milisavljević. Prlja mu pravi blok. Sokolović. Lepo za Prlju, poeni Prlja. Prlja jedini raspoložen u nastavku sa svoje 4 poena, ukupno 8. Greška u koracima. Ipak prvo prekršaj. Prekršaj dakle nad Demešćenom strane Prlje. Lopta sa strane, novih 15 sekundi. Đoković, Milović. Marković, Demešćen, Milović, mismatch, lako to rešava. To je već 11. poen za Milovića. Sokolović. Do kraja će Sokolović.
neće pogoditi. Milović hvata, Đoković. 41-53. Milović za 3, pogađa Milović. 41-56. Ovo je Milovićev 14. poen, najefikasniji na ovom meču. Najveća prednost za Jagodinu, plus 15 na 5 minuta i 45 sekundi do kraja ove treće četvrtine. 46-43. Prvi poen Milisavljević u nastavku, ukupno 10, 43-56 Đoković. Otvorio mu se prostor, povratna, spušta se na visokog Demirština koji gubi loptu, Milisavljević. Dobra odbrana Spartaka, ličnom greškom zaustavljen Milisavljević, prekršaj Đokovića. Ne dozvoljavaju Jagodinci da razviju kontru košarkaši Spartaka. Milisavljević. Vujčić. Milisavljević sam na šutu za 3 poena. Nema koša, ali ofanzivni skok i onda promašaj Sokolovića. 43-56, Đoković. Vija ga Vujčić i dalje Đoković. Lepo za Milovića, Marković, Demišćen se otvorio, Laketa pored njega, Demišćen, ušla je ta lopta. Njegovi... Demčešena, da... deseti poen. Vukolić, sada on za 3. Konačno trojka! Druga za Vukolića na meču. Druga trojka Raduša Vukolića, 46-58. Marković, Dem uglavnom. Đoković. Sad je kompletna odbrana Spartaka ispala, lagan posao za Markovića. Koji pogađa svoju drugu trojku, 15. poen. 46-61, ne da Jagodina to visoko vođstvo. Poen za Miloša Milisavljevića, solo prodor, ali Jagodinci zaista kažnjavaju svaku grešku Spartaka u odbrani, odlično igraju večeras. Milisavljevićev 12. poen, Milović, Đoković, zakasnio Vujčić, podigu ga dva puta za redom Đoković, sam je ostao na šutu za 3 sa brojem 7. Kontra za Spartak. Dašić nije pogodio. Ide do kraja. Vujčić i pogađa. 36 do kraja treće četvrtine. I koliko Spartak svede razliku ispod 10 poena, možemo se nadati u poslednjoj deonici da možemo do konačnog preokreta. Ekipa Jagodina ima napad. Marković iz bloka je istrčao i pogodio. Dašić, nije bilo faula. Dašić je 10. poen. Milisavljević zaustavljen faulom. Lopta za strane za Spartak. Milisavljević. Do kraja Miloš Milisavljević pogađa. 52-64. Đoković. Marković. Vujčić. Dašić izlazi. Faul Sokolovića. Izmena ove domaće ekipe
plasmana u Spartaku, Prlja će na parket umjesto Laketa. Dašić vraća loptu u igru. Đoković. Agresivan Vujčić u ovoj obrani. Đoković. Prolazi, ne pogađa, Prlja nikom mu se ne otvara, tek sad Milisavljević dolazi po tu loptu. Sjajan potez Miloša Milisavljevića, 54-64. 16. Ima još dosta da se igra. 16. poen Milisavljevića, publika na nogama. Đoković, kratko samo za Dašića, Dašić za tri. Dašić, sjajna kretnja, 18. njegov poen. Sada je Milisavljević glupo i naivno odreagovao, pogrešio je. Ali u najbolje nameri naravno, ali ne smiju jednostavno košarkaši Spartaka u napadu sebi da dozvoljavaju da poklanjaju lopte Jagodincima. Dobra odbrana. Ide napad Spartaka, Sokolović. Vujčić za tri. Neće, pa neće. Trojka košarkaša Spartaka na ovoj utakmici. Lopta za Jagodinu. Izmena u Spartaku, dakle. Ulazi Danilović umjesto Vujčića. Moja greška što se tiče Dašića, Dašić je u 13. poen, Marković ima 15, Demešćen 10, Đoković 10. Sada ćemo to i da upišemo. Odlična obrana. Videli ste malo čas jedno atraktivno zakucavanje Danilovića, plus 11 za Jagodinu. Mislim da košarkaši Spartaka moraju više da se koncentrišu na spoljnu liniju Jagodine, a da ne dozvole jednostavno lake šuteve. Oni su izuzetno skoncentrisani na centre visoke igrače Jagodine, ali čini mi se da oni nisu do sada barem pokazali da su previše opasni. Jagodina ima visoke zaista postotke u šutu, Dašić će promašiti sada srećom, Milisavljević, prekršaj Đokovića. Đoković je napravio prekršaj, treći timski za Jagodinu. Četvrti, faktički s ovim faulom Jagodina je izašla iz bonusa, pametan faul Đokovića, nema šta. Prilika za Spartak da spusti ispod 10. Vukolić, Sokolović, Milisavljević, dobija Vukolić loptu pod koš i lepo to završava. Osmi poen Radoša Vukolića, 58-67, minus 9. I dalje je velika prednost Jagodine, ali Spartak igra sve bolje. Đoković ostaje za Vujčića, Vujčić pogađa trojku, sve kažnjavaju gosti. Plus 12 za Jagodince, Milisavljević, još 7 sekundi za ovaj napad Spartaka. Loš pas za Vukolića. Tri sekunde za napad Jagodine. Promašio je Vujčić, oprostite, Dašić, 70-58, Jagodina, zahvaljujući odličnu šutu, van linije 6-75, ima ovakvu visoku prednost. Početak poslednje deonice igre, Marković, jeste Vujčić do Dašić. Đoković, dalje Đoković. Dobra reakcija Prlje. Zakucala to Prlja.
Deseti poen Prlje, 60-70. Ukoliko Spartak sada napravi jednu seriju 5-6 poena, mislim da ćemo gledati interesantnu četvrtu četvrtinu. Vujčić, Dašić se diže, Dašić jednostavno 16. poen, četvrta trojka Dašića, Milisavljević. Do kraja Milisavljević, 62-73. 18. poen Milisavljević, 62-73. Ali kako zaustaviti šut Jagodine? Marin i Vukulić. Marin za Dašića, Sokolović pred njega, iskače Vukulić. Dašić i dalje. Odlična obrana Vukulića. Vukulić. Sam je Prlja. Poen za Spartak, 64-73. Ali odlična odbrana Radoša Vukulića. 64-73, 4-0 serija Spartaka sada. Milović, Vujčić, iskače Dašić, Dašić za 3, Dašić za 3. Konačno promašali, Milović popravlja. Dugo nije bilo poena Milovića, ali evo sada 16. poen. Plus 11 za Jagodinu, 64-75, Milisavljević. Pogodio je Milisavljević, 66-75. 20. poen Miloša Milisavljevića, najefikasnijeg igrača na meču, 66-75. Potrebna je odbrana. Đoković, Milović za 3. Faul Prlje, 3 slobodna bacanja. U najgorem momentu desio se ovaj prekršaj, naravno Peđa želeo sve najbolje. Ipak iskusni Milović ga je naterao na ovu ličnu grešku. I evo sada tri penala za Milovića, koji je samo jedno promašio do sada. Milović 66-76. Iskusni Milović pogađa drugo, 66-77. I treći put precizan Milović, njegov 19. poen, 66-78. Milisavljević. Ponovo je pogodio Milisavljević. 68-78. 68-78, 22. poen Milisavljevića. Đoković. Đoković i dalje. Milović ne odlučuje se za šut. Vukulić dobro obranu radi, greška koracima Milovića, dobro obrana Vukulića. 7-0-5 do kraja meča. Ajmo Spartak! Naravno, dovoljno vremena da se napravi preokret, ali vidjet ćemo, jako teško igrati kada je ekipa koja, protivnička ekipa, ima ovakav procenat šuta. Milisavljević, Vukulić, Sokolović. Sokolović. Zaustavljen ličnom greškom Đokovića. Tek prvi timski faul u poslednjoj četvrtini za Jagodinu. Ali će imati dva slobodna bacanja Sokolovića, a Đokoviću je to bila treća lična greška. Koristi prvo bacanje Sokolović. 69-78. I je drugi put precizan Sokolović, 70-78. Đoković. I dalje Đoković. Milović. Dašić. Pa sad kapiten Vujčić i Vukulić u duelu. Vujčić, jajna obrana Vukulića. Odlična obrana Vukulića. Sokolović, može li Spartak do lagi poena? Sokolović zaustavljen prekršajem. Prvo lično broj 14.
prva lična za košarkaša sa brojem 14 u ekipi Jagodine. Ono, nemamo internete pa ne možemo da ažuriramo podatke o statistici. Milisavljević. Za dva poena Milisavljević, precizno 72-78. Evo Spartaka na minus 6, a 6 minuta do kraja meča. Đoković probija, Đoković je lagano, sjajno! Ali šta je sada svirao sudija? Ali ovo je zaista... Kako je ovo greška? Pa dragi sudija, da li vi imate oči? Ovo je zaista sramota. Još i tehnička. Sramotna odluka sudije, zaista. Pa ovo je čisto bilo polu... Ovo se... Ni u seoskim ligama ne svira. Surinska trojka se obrukala ovde. Drugi put Đoković neprecizan. Idemo. Milisavljević. Prlja. Lako pojedi za Prlju. Evo Spartaka na minus 5. Đoković predvodi novi napad, proključala je sada hala sportova. Demešćan, Đoković i Milisavljević, Đoković i dalje Đoković. Ostavlja za Markovića, Marković pogađa. 18. njegov poen, spoljna linija ponovo donosi prevagu. Nije bilo vreme za ovakve egzibicije. Šteta. 74-82. Đoković, Marković. Traži Vučić, loptu ne dobija, ponovo Đoković. Demešćan i Prlja. Lopta bačena Bunar. Ali se snalazi Dašić. Još 5 sekundi do kraja ovog napada. Izmena, vraća se Jovan Antić, izaće Žika Danilović. Još 5 sekundi, Milović, Đoković, mora da šutira Đoković, Đoković, airball. Napad za Spartak, imali brzih i lagih poena, Milisavljević. Imali 2 plus 1, ipak ne. Kažu sudije, ranije napravljen faul. Druga lična za Dašića. Vukolić za tri, faul na Dašiću! Kakav potez Radoša Vukolića! Kakav potez Radoša Vukolića! 3 plus 1. A druga lična za Dašića. Bravo Vukoliću! Bravo Vukoliću! Idemo! Ali kakav potez Radoša Vukolića! Ajmo Radoše! Dodatno bacanje za Vukolića. Prilika da Spartak dođe na minus 4. Neprecizan Vukolić. Ali... Faul! Faul je! Fauliran je Prlja. Prlja je izborio prekršaj. Prlja dva slobodna bacanja. Au! Kao da je palo sa neba ovo sada. Ako Prlja... Prlja ima priliku sada dovede tim na plus 3. Samo lagano, Predraže. Idemo, Predraže. Prvi put neprecizan Prlja. Kako neće lopta u koš, pa ovo je... Drugi put ostaje plus 5 za Jagodinu. Đoković organizuje napad. Đoković sa loptom. Milović. Spušta se dole za Vujčića. Kako mu je Predrag Prlja! Prlja je u transu, bukvalno, tako igra. Šteta za ona dva slobodna. Milović, Đoković, još 7 sekundi, čeka se Dašić. Spušta se za Milovića, Sokolović,
Miss match. Milović, neće lopta, skači prlja. Napad za Spartak, Miloš Milisavljević. Do kraja... Pogađa Milisavljević! Pogađa Miloš Milisavljević! Kakav potez! Kakav potez Milisavljevića! I dodat u slobodno bacanje! Na 4-0-7! Poštovani gledalci, nemojte nam zameriti. Znamo šta ovi mladi momci preživljavaju svaki dan. Znamo koliko žele tu prvu ligu. Zato smo i ovako večeras strastveno ušli u ovaj meč. Nemojte nam zameriti, zaista. Ima još dosta da se igra. 4:07, ali Spartak nikad nije bio bliži odavno rezultatski. Na minus 3 trenutno. Sada pogađa! Na minus 2. Pogađa! Kreće sada Đoković, Milisavljević je pored njega, Đoković, dobro obrana Spartaka, Dašić, Vukolić i Đoković, miss match, preuzimo sada i Prlja, još jedan miss match, Prlja ili Đoković, dobro obrana Prlje, baca se Sokolović, kao leopard na tu loptu, hvata je, mrtva lopta, bit će sudijsko podbacivanje, pa dajte tom treneru tehničku više, dok će da se buni. Nema sudijskog podbacivanja, lopta je za Spartak. Lopta je za Spartak. Napad za Spartak. Ali zaista požutvovanje i borbenost ovih momaka je neverovatna. Pogledajte gde je Peđa Borisavljević. Borilović, izvinjam se, došao je bukvalno na trojku i daje savjete svojim igračima. Milisavljević. Sokolović. Prlja se okliznuo. To su koraci. Nema sreće Spartak u ovim trenucima, napad za Jagodinu. 3:33 do kraja. Prva prilika da se Spartak poravna je prošla. Biće još Đoković. Izveće Prlja, dobro je to uradio. Sjajna obrana. Nekako Milović dolazi do te lopte. Milović. Gazio liniju, sjajna obrana Prlje, odlično je koristio noge i telo, spustio se na vreme, Milović nije mogao nikako da se iščupa iz te nemoguće pozicije, evo lopte za Spartak. Milisavljević organizuje napad. Ima blok Vukolića. Antić! Antić za tri. Neće, Vukolić, Prlja! Novi napad za Spartak. Milisavljević, Antić, Sokolović za tri. Da! Godi Spartak! Evo je! Godi Spartak! Evo je! Ajmo! Đoković! 82-41 do kraja utakmice. Milović! Vraća li ne vraća? Nema trojke! Hvata Vukolić! Idemo! Sada samo treba pametno igrati ovaj napad. Sokolović, Milisavljević, odlično Milisavljević, brzo izbacio višeg i sporijeg Dašića, čini mi se. I to je peta lična za goste, peti timski za goste. Četvrta lična za Markovića. A Miloš Milisavljević imati dva slobodna bacanja. 83-82 za Spartak. Milisavljević. Pogađa! Miloš Milisavljević. 84-82. I drugi put! Milisavljević. 85-82. Plus 3 za Spartak. Jedna hokejaška izmena kod Jagodinaca na brzaka. Kreće Đoković. Zove akciju, ne vjerujem da ga čuju sada njegovi saigrači. Đoković, Milović, kod njega Vukolić. Pravi se blok za Demešćena, stiže ipak lopta do Dašića. Dašić izlazi sada iz bloka i Marković. Marković, na drugu stranu gde je Đoković, nema puno rešenja. Milović,
Pored njega je Vukulić, 1-1 sa Vukulićem. Prekršaj Radoša Vukulića. Čvrst je bio u ovom duelu. To je treća timska. Da vidimo sada šta je. Tehnička. Tehnička za nekoga iz Jagodine. Tehnička. Tehnička. Pa dajte mu tehničku. Da. Tako je bre, šta se ustručavate bre. Daj mu tehničku. Dosta ste nas krali na domaćem terenu, gospode sudije. Sretimo se samo proletera iz Zrenjanina. I tehnička je greška. Tehnička. Sretite se, poštovani gledalci, proletera iz Zrenjanina, kako su nas pokrali. Ali nema da može ovoga puta. Lopta za Spartak. 85-82. Zaista davno nije bilo ovako buka u hali sportova. Ja jedva da sam sebe mogu da čujem. Milisavljević za dva, da! Pogoda! Miloš Milisavljević! 87-82. Minuti 35 do kraja. Đoković, Milović, Milović. Dosta kontakta, promašuje Milović. Hvata Prlja! Veliki Predrag Prlja! Ali zaista kakav preokret Spartaka. Momci su u predposlednjoj četvrtini imali preko minus 10, čini se. Minus 12 su imali. Minus 12. Sada vode Sokolović. Lepo je sve odvijel Sokolović. Opa! Kakav gol Sokolovića. Razbili su košarkaši Spartaka Jagodinu. Sokoloviću, Sokole, raširio je krila u presudnim momentima. 89-82. Novi kreši. 1 minut i 8 sekundi do kraja utakmice. Đoković. Dašić. Dašić. Dobro, prvi opet u obrani. Dašić, prekršaj Sokolovića, ostaje protiv Markovića. To je treća timska. Lopta sa strane, 16 sekundi do kraja napada Jagodine, a tačno minut pokazuje sat. Do kraja utakmice. Treba se čuvati trojke. Marković, Đoković, Dašić izlazi iz bloka. Prekršaj Prlje, to je Peđin peti. I on završava ovaj meč, ali fantastična utakmica Predraga Prlje. Svaka mu čast, skidamo mu kapu. Kao lav se borio i pogledajte kakav aplauz dobija. Aca Drakulić nakon 10 po jednom prvom poluvremenu vraća se u meč. Njegove iskustvo će mnogo značiti za zadnjih 56 sekundi. Dašić pogađa, više prestali smo da brojimo jer nam je nestalo interneta, zaista nemamo evidenciju. Puko je internet u hali sportova. 89-84. Još nije gotova ova utakmica. 89-85. Ali nadamo se da će nakon ovog napada Spartaka biti. Miloš Milisavljević. Treba iskoristiti ceo napad po mogućnosti ići na slobodna bacanja ili u svakom slučaju puno mudrosti će trebati ovim mladim momcima da na kraju zaista i pobedu u ovom meču. Milisavljević nije pogodio. Lopta za Jagodinca. Kreće Jagodin u napad. Da li će sada oni? Stali su srećom Milović. Blokirati Milović. Milović. Blokira tu Vuković, hvata Drukulić, to je bio prekršaj sudija, nema veze, Antić. Ali kakav je Vuković posao odradio na Miloviću. Odlično, odlično. Kreće se na Anticu. Odlično, bravo Vuković. Za Jovan Antića, ali sjajan posao Radoša Vukovića. U potpunosti zaustavio Milovića u drugom poluvremenu. Milović se video nije na ovoj utakmici. Bravo Radoše, kako motivacijalno igra večeras Vukulić. Pa dao je 300% sebe svakamu času. Antić ima priliku da stavi tačku na i kada ovaj meč u pitanju. Šlag na tortu. Pogađa! 90 poena su ubacili košarkaši Spartaka i Jagodine. A bilo je 58-70, ako se ne varam, ulaz u posljednju četvrtinu. 30, preko 30 poena košarkaši Spartaka. Upravo tako, ko bi rekao? Čudno da se desilo. Đoković, Milović, Đoković. 90-87. 12 sekundi do kraja. Drakulić. Lična greška. Sada će Drakulić na liniju za slobodna bacanja. Bitno je da pogodi minimum jedno.
kako gosti ne bi mogli trojkom do izjednačenja. Ukoliko pogodi oba, maksimalno će približiti svojoj ekipi velikoj pobedi. Istorijskoj pobedi, jer ova generacija posle dugog, dugog godina ima priliku da vrati Spartak u prvu ligu. Time out zatražio je Peđa Borilović. Dva slobodna bacanja za Aleksandra Drakulića, momka koji je odlično otvorio utakmicu u momentima kada Spartak zaista nije imao nikakvih rešenja u napadu, sam je držao svoj tim u igri. Sada ima možda priliku i da odluči konačno ovaj meč, prvi put neprecizan. Siguran sam da će Drakulić da pogodi drugo slobodno bacanje i praktično reši ovaj meč. Drugi put takođe neprecizan Drakulić. Do kraja još 7 sekundi. Đoković, Dašić. Samo da ne prave naši faul na 3. Dašić. Nema tu pomotka. To je to. To je to. Spartak je fudbal u prvoj ligi. Spartak pobeđuje Jagodinu. Spartak ide velikim korakom ka prvoj ligi. Ali zaista veliki preokret su napravili ovi momci protiv sjajne ekipe Jagodine, izbili na čelnu poziciju na tabeli druge lige Srbije. Ovom utakmicom pokazali su da su sposobni da dobijaju ovakve velike mečeve i stasavaju iz jedne mlade ekipe, jedne talentovane ekipe, zaista jedan zreo i ozbiljan i kvalitetan tim za prvu ligu. Sjajno veče košarkaško u Subotici. Nije lako dati Jagodini 30 poena u poslednjoj četvrtini. Sada su izjednačeni na vrhu tabele, ne znamo kako igraju Proleter i Lazarevac u Lazarevcu. Nije ni bitno, bitno je da Spartak ima sada definitivno pobedu, odnosno dve više od njih. Poštovani gledalci, to je bilo sve od nas za večeras. I ne zamerite nas što smo bili previše uz ovaj klub. Pratite i dalje, naravno, košarkaše Spartaka i sve subotičke sportiste na televiziji City. Prijatno i do gledanja. Ćao, prijatno. Imali smo 15 poena razlike, ali smo izgleda krenuli brzoprotne napade koje nismo realizovali i onda je to Spartak dobro iskoristio i napravio tu prednost koju, eto vidi se, u kraju nismo uspeli da stignemo da... Mislim da smo mi već na toj 15 razlike već uveli, možda i već videli pobedu i malo se opustili, to nas je i koštalo. Šta to znači u odnosu na plasman u viši rang, menjali šta? Pa... Ne menja ništa, mi imamo još tri utakmice da odigramo do kraja, dve imamo kući, nama trebaju dve pobede da bi još bili ušli u prvu ligu. A mislim da Spartak isto sad ima velike šanse, ja bih stvarno volio da i Spartak uđe u prvu ligu, jer mi za Spartak zaslužuje, za Subotić zaslužuje prvoligaš. Hvala i puno uspeha. Hvala. Pa evo, sjajna utakmica i sjajna tvoja partija. Šta je prelomilo? Gubili ste neki 15-ak razlike, šta je prelomilo? Ste se dogovorili nešto? Kao prvo, mi smo ušli u ovaj meč veoma motivisani. Možda smo malo izgoreli u želji da ih pobedimo i da olakšamo put ka prvoj ligi. Kao što ste videli, krenuli smo dobro, posle je došlo do preokreta u korist Jagodine. Naravno, došlo je poluvreme gde smo gubili, čini se, 9 razlike. Dogovor je bio da opet krenemo agresivno, da se to lako stiže, pogotovo na ovakvim utakmicama pred ovakvim velikim brojem gledalaca. Opet smo počeli, hteli smo da krenemo agresivno, uspeli smo to, ali su oni pogodili gotovo svaki šut za 3 poena. I nikako nismo mogli da ih prelomimo, da ih stignemo pa da ih prelomimo. I evo, na kraju četvrte četvrtine ipak nam se ta želja da ih pobedimo ostvarila i našom borbenošću i zalaganjem i ekipnom igrom, eto, došli smo do pobede. Šta ova pobeda znači u odnosu na plasman? Znači da smo sada delimo prvo mesto sa Jagodinom, idemo sledeće kolo u Aleksinac, ukoliko to dobijemo, onda smo već na korak u prvoj ligi. Hvala lepo. Samo da se zahvalim publici što došlo u ovolikom broju i treba će nam još veća podrška protiv Vojvodine za 2 nedelje. Hvala. Dakle, u jednom trenutku minus od neki 15-ak poena, šta ste uopšte u tom trenutku mogli savjetovati igračima? Mogu nešto da kažem. Znači, šta god da se desi u naredne tri utakmice, neću odgovoriti na vaše pitanje, nego ću reći ovo. Šta god da se desi u sledeće tri utakmice, ovi momci su prva liga. Zaista su prva liga i toliko od mene, nemam komentar dalje. Prva liga su. Okay.